Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Nepoznati napadač sinoć je bacio bombu u dvorište kuće SČ-25 u Crnogorskoj ulici u Novoj Pazovi. Kako se saznaju, u eksploziji srećom nije bilo povređenih. Na kući su popucali prozori i naneta je materijalna šteta. Istraga je u toku. Pre dva dana zbog rekonstrukcije i izgradnje pruge Beograd-Budimpešta u okviru koga se vrši rekonstrukcija međunarodnog pravca i deonice koja prolazi kroz opštinu Stara Pazova, postavljeni su saobraćajni znakovi o predviđenim zaobilaznim putnim pravcima za saobraćaj i zatvaranju pružnog prelaza Stara Pazova-Golubinci. Prema tome, iz pravca Stare Pazove ide se obilaznicom preko Inđije. Radove izvode Železnice Srbije i kineska kompanija China Railway International. Uprkos obećanju, infrastruktura železnice se ni danas nije oglasila sa detaljima zatvaranja prelaza. S obzirom na to da je ovaj prelaz veoma frekventan zbog preduzeća i firmi u neposrednoj blizini, ali i zbog povezanosti Golubinaca sa Starom Pazovom, najavljena obustava saobraćaja je uznemirila stanovnike ove opštine. Put još uvek nije zatvoren i prema najavama saobraćaj će biti obustavljen u narednih 10 dana. Opština Stara Pazova, bez obzira na postojeće alternativne pravce, priprema obilaznicu u dužini od 5 km, tako da će se iz pravca Golubinaca skretati u desno ka Vojačkom nadvožnjaku, kaže predsednik opštine Đorđe Radinović. Zimski vremenski uslovi tehnički otežavaju izvođenje planiranih radova na pripremi alternativnog rešenja. Na ovim poslovima je angažovano preduzeće Srem Put. Iz saobraćajnog preduzeća Lasta Srem Stara Pazova saznajemo da sve dok je fizički moguć prolaz autobusa preko pružnog prelaza, red vožnje se neće menjati. U Srbiji je u posljednje 24 sata registrovano 1648 novih slučajeva koronavirusa. Od posljedica koronavirusa preminulo je još 20 pacijenata. Na respiratorima je 166 osoba, a testirano je 10.240 osoba. U Srbiji se na bolničkom lečenju trenutno nalaze 4.803 pacijenta obolela od koronavirusa. U opštini Stara Pazova zvanično je registrovano novih 14 osoba zaraženih virusom COVID-19. Trenutno je aktivno 284 slučaja, saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Od prekjuče je i u našoj opštini započela masovna vakcinacija, tako da je za dva dana vakcinisano 220 sugrađana, uglavnom starije dobi. Svi koji su se prijavili preko e-uprave ili na telefon 0800-222-334 ovih dana dobijaju poruke ili pozive o vremenu i mestu vakcinacije. Ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović posetio je proizvodne kapacitete najvećeg ruskog proizvođača vakcine Sputnik, organizaciju Generium u Vladimirskoj oblasti u Rusiji i poručio da su započeli zvanični razgovori o proizvodnji te vakcine na teritoriji Srbije. Popović je sa stručnjacima iz Instituta Torlak i Ministarstva zdravlja održao sastanak sa generalnim direktorom organizacije Generium Danilom Taljanskim, koji je potvrdio spremnost ruske strane da izvrši transfer tehnologija i pomogne u obuci srpskih kadrova za proizvodnju ruske vakcine protiv koronavirusa u Srbiji. Popović je istakao da je to još jedan dokaz prijateljskih odnosa Srbije i Rusije, ali i dokaz ogromnog autoriteta i poštovanja koje predsednik Srbije Aleksandar Vučić uživa u Rusiji. Od početka vakcinacije do danas na podne vakcinu protiv koronavirusa primilo je oko 61.500 osoba u Srbiji. Preko portala e-uprava za vakcinaciju do sada se prijavilo 460.000 građana. Predsednik Aleksandar Vučić poručio je da očekuje da danas bude vakcinisano više od 35.000 ljudi. Do sada su i brojni drugi državni funkcioneri, ministri i članovi kriznog štaba primili vakcine protiv koronavirusa, a predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će to učiniti za vikend. Kako je predsednik najavio na sastanku u Palati Srbije, on će primiti vakcinu kineskog proizvođača.
Nastavlja se glavni pretres otmičarima Petra Mitrovića iz Stare Pazove. Zakazan je za petak 22. januar pred Višim sudom u Sremskoj Mitrovici. Protiv maloletnog NJ starog 17 godina vodi se postupak za maloletna lica u Višem sudu u Sremskoj Mitrovici, a LJ star 19, MJ star 54 i AM star 19 godina, odnosno njegov rođeni brat, otac i drug su osumnjičeni da su organizovali otmicu. Podsjetimo, 27. oktobra 2019. godine dogodio se ovaj nemili događaj kada su malog Petra otmičari kidnapovali i odveli u napuštenu vikendicu u Belegišu. Operativnim radom policije Petar je pronađen za manje od 24 sata, a ovaj događaj je potresao celokupnu javnost u zemlji. Nakon pobjede nad ekipom Spartaka i Subotice, odbojkašice Jedinstva ponovile su odličnu igru i ovog puta još ubedljivije na svom terenu savladale ekipu Beograda. Sigurne od samog starta bile su domaće odbojkašice i prvi set rešile u svoju korist za 20 minuta, rezultatom 25-14. Jedina šansa odbojkašica Beograda bila je u drugom setu, u kojem su zaigrale dosta bolje, čak stigle i prve do set lopte. Međutim, pri rezultatu 24-24, sa dva vezana as poena, Branka Tica donela je Jedinstvu 2-0. Treći set bio je formalno za domaće odbojkašice koje su ponovile igru iz prvog seta i sa 25-15 upisale još jednu pobedu. Već sljedeću utakmicu odbojkašice Jedinstva odigraće u nedjelju na svom terenu u 18 časova protiv ekipe Železničara iz Lajkovca. Košarkaši Dunava su poraženi u okviru zaostalog 13. kola Košarkaške lige Srbije u Vršcu od istoimene ekipe rezultatom 95-90. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno, toplo i vetrovito vreme, ponegde s kratkotrajnom kišom. Duvaće umereni jak na jugu Banata i u planinskim predelima, povremeno i olujni južni vetar. Najniža temperatura od 1 do 9, a najviša dnevna od 12 na jugoistoku do 19 stepeni na zapadu Srbije. Pratili ste vesti za 21. januar 2021. godine. Ostanite i dalje uz RTV Stara Pazova.